Transturist Tuzla. Prevoz u linijskom i vanlinijskom saobraćaju. Organizovanja turističkih putovanja, izleta, ljetovanja i zimovanja. U Bosni i Hercegovini i na svim svjetskim turističkim destinacijama. Kvalitetan, siguran, udoban prevoz i vrhunska usluga. 035-320-300. Putujte s nama. Transturist Tuzla. U emisiji Crno i bijelo između ostalog donosimo. U komemorativnom centru Tuzla danas identificirano 7 žrtava proteklog rata. Sutra će u memorijalnom kompleksu i Šehidskom mezaru Veljaci biti obavljena 10. kolektivna dženaza. Domu penzionera Tuzla uručen certifikat kao potvrda vrhunskog kvaliteta usluga. U prva 4 mjeseca 2016. godine povećana naplata javnih prihoda u Federaciji Bosne i Hercegovine. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Oprostite, jeste vi onaj glumac iz reklame za Top Team? Jesam. Joj, nećete vjerovati, upravo zahvaljujući vama sam odabrala Top Team. I nisam se pokajala. Posebno sada kada ima 15% popusta na mjesečnu naknadu ako potpišeš ugovor na 12 mjeseci. A ja uzela ovaj najmanji paket. Mm. Evo ga. Ma ljepot. Ako imate Top Team, tim bolje. BH Telekom. Dajemo više. maj, dobar vam dan u emisiji Crno i bijelo. Vijećnici koji su jučer demonstrativno napustili sjednicu Gradskog vijeća Tuzla ostali su pri stavu da je pozicija, odnosno SDP, potpomognuta pojedincima, počela sa predizbornom kampanjom i da se novac koji će vraćati građani Tuzle upravo koristi za kupovanje glasova. Klubovi vijećnika SDA, HDZ-a, SBB-a i Tuzlanske alternative pojasnili su razloge zbog kojih su jučer napustili sjednicu Gradskog vijeća Tuzla, te su još jednom izrazili nezadovoljstvo samovolje jedne stranke koju, kako su naveli, treba podsjetiti da u gradu Tuzla žive i imaju jednaka prava i građani koji nisu glasali za SDP, BOS i nezavisne vijećnike. Mišljenja su da je na ovaj način u Tuzli počela predizborna kampanja i da je riječ o čistom politikanstvu. Jedan od razloga napuštanje sjednice i uvrštavanje u dnevni red informacije komisije o postupku javnog oglašavanja za izbor predsjednika i članova nadzornih odbora u javnim preduzećima i ustanovama čiji je osnivač grad Tuzla. Imamo provjerene informacije da je prilikom izbora tih članova došlo do niza proceduralnih grešaka i da su uglavnom izabrani državni službenici, ljubimci gradonačelnika Imamovića i članovi porodica vijećnika SDP-a. Dakle, to je klasičan primjer nepotizma i korupcije. U Savezu za bolju budućnost su mišljenja da SDP više nije stranka koja je bila i da nemaju mogućnost da riješi stvarne probleme građana. U prilog tome, kako tvrde, ide i činjenica da u Tuzli još uvijek žive ljudi koji nemaju gradsku vodu, da su ulice neosvjetljene i da na automobilima otpadaju točkovi zbog neuređene infrastrukture. Ne kriju iznenađenje što se odjednom, kako kažu, u budžetu pojavljuje suficit od 3 miliona konvertibilnih maraka koji će po svim prilikama, kako kažu, biti iskorišten u predizbornu kampanju SDP-a. Tako je i gradonačelnik grada Tuzle Jasmin Imamović oduzeo ingerencije službi za društvene djelatnosti i sav fond koji je namijenjen za održavanje određenih manifestacija je prebacio da on odlučuje o tome lično, znači kao pojedinac. Suficit od 3 miliona konvertibilnih maraka i njegovo prebacivanje u ovu godinu te dodatno zaduživanje od 5,5 miliona konvertibilnih maraka zapravo je pljačka građana, mišljenja su u HDZ-u. Taj suficit u proračunu, dakle 3,5 miliona, to pokazuje u jednu ruku nesposobnost gradske administracije da te novce utroši u prošloj godini uz tolike probleme, a s druge strane pokazuje, znači, čisto da su ti novci usmjereni u ovu godinu plus zašto smo dizali kredit, plus tih, dakle, još 5,5 miliona i sve to da ide u predizbornu kampanju. Razlog napuštanja jučerašnje sjednice je prijedlog predsjednika Bosanske stranke Mirnesa Janovića da se u dnevni red uvrsti rezolucija protiv podjele grada Tuzla koju navodno želi SDA, SBB i HDZ. To je klasična udbaška konstrukcija izmisli neprijatelja da se pozabavimo perfernim stvarima
dok se naš novac troši na igru i zabavu. Stav Tuzlanske alternative je da su ove dvije tačke namjerno uvrštene u dnevni red jer se znalo da će izazvati revolt vijećnika i da će odustati od sjednice, a da će se potom uz pomoć kvoruma sjednica održati lakše doći do usvajanja određenih tačaka koje isključivo idu u korist SDP-a. Iz Bosanske stranke danas su se oglasili saopćenjem navodeći da je rezolucija predložena nakon što su nacionalne stranke ponovo pokrenule kampanju u cilju zadovoljavanja neljudskih interesa političkih stranaka koje baš ideologiju osuđenih ratnih zločinaca odgovornih i za genocid u Bosni i Hercegovini. Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine u periodu januar-april 2016. godine naplatila je javne prihode u iznosu od skoro 1,5 milijardu konvertibilnih maraka, što je za 10,3% više u odnosu na isti period 2015. godine. U posmatranom periodu povećana je i naplata doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje, doprinosa za zdravstveno osiguranje i doprinosa za slučaj nezaposlenosti. Prema nekim procjenama, siva ekonomija u 2015. godini iznosila je oko 30% društvenog bruto proizvoda, a smanjenje sive ekonomije za 1% za rezultat može imati nove javne prihode u visini od oko 30 miliona konvertibilnih maraka. 7 žrtava iz proteklog rata sa područja Podrinja identificirano je danas u Tuzli. Riječ je o žrtvama bošnjačke nacionalnosti ubijenim na području Bratunca i Zvornika. Jedna od žrtava bit će ukopana sutra na mezarju Veljaci u Bratuncu. Posmrtni ostaci Mirsada Ščulića, Nedima Beganovića, Hasiba Hasanovića, Rifeta Alića, Seada Fezića, Razije Korkutović i Mevke Okanović identifikovani su danas u identifikacijskom centru Tuzla. Riječ je o žrtvama ubijenim na području Bratunca i Zvornika. Najmlađa žrtva bio je Mirsad Ščulić koji je ubijen u 18. godini života. Njegovi posmrtni ostaci pronađeni su na lokalitetu Mravinci na području Bratunca i bit će ukopani sutra na zajedničkoj dženazi u memorijalnom centru Veljaci u Bratuncu. Identitet žrtava utvrđen je na temelju DNK analize, a danas su njihov identitet i zvanično potvrdili članovi njihovih obitelji. Kadira Heljić danas je identifikovala posmrtne ostatke brata Hasiba Hasanovića. On je zajedno sa još tri osobe ubijen u junu 1992. godine na starom selu iznad Mebića kod Kalesije. Prije 23 godine porodica je ukopala posmrtne ostatke u zajednički mezar sa još dvije osobe. Međutim, prije nekoliko dana dojavljeno im je da su pronađeni još neki dijelovi njegovih posmrtnih ostataka. Živjeli smo u ubjeđenju 23 godine da je on u stvari tu. Sad se ispostavilo da dio skeleta je pronađen i identifikacija je dokazala DNK analizom da u stvari jeste jedan dio tijela ovdje, ali sad ja sam u dilemi šta se nalazi tamo gdje smo pristali prije 20 i nešto godina, šta tamo leži. Obzirom da su u tom mezaru pokopane tri osobe zajedno, ukoliko se slože i ostale dvije porodice ubijenih, tražit će ponovnu ekshumaciju i identifikaciju tih ostataka. Slična priča je i kod Mehdina Beganovića iz Mahali kod Osmaka. Identifikovao je brata Nedima koji je ubijen u aprilu 1992. godine. Njegovi posmrtni ostaci ukopani su na Trnovcu, ali se prije 24 godine nije znalo čiji su to ostaci. Kosti su reeksumirane i utvrđeno je da se radi o ostacima Nedima Beganovića. Mi već 6 mjeseci, ja sam dobio informaciju od gospodina Ismeta, znači i od ovih ljudi koji se bave tim, dobio sam informaciju da se podudarno, znači sa jednim DNK nalazom, podudarlo još u decembru prošle godine. Tako da te kosti, znači Strnovca, s tog groblja, su povađene i uzorci su slate. Evo kako oni kažu, dosta su stradale, dosta su propale jer puno godina je prošlo i te kosti nisu bile sahranjene. Inače, posmrtni ostaci 4 žrtve koje su danas identifikovane ekshumirani su na groblju Trnovac u Tuzli. Riječ je o nekompletnim posmrtnim ostacima koji su dobijeni u razmjeni, a potom kao neidentifikovani ukopani na ovom groblju. Sad je urađena ekshumacija i identifikacija, te je nakon više od 20 godina utvrđen njihov identitet. Kako ističu iz Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine, u narednom periodu slijedi intenziviranje u procesu identifikacije. Već sutra će u Podrinje identifikacionom projektu u Tuzli biti identifikovano 8 žrtava.
U memorijalnom kompleksu i šehidskom mezarju Veljaci kod Bratunca sutra će biti klanjana 10. kolektivna dženaza i obavljen ukop 12 tijela u ratu ubijenih Bošnjaka Bratunca. 6 tijela je identificirano, a 6 tijela pronađenih u masovnim grobnicama Suha, Blječeva i Ređići bit će ukopano kao NN. Javna ustanova Dom penzionera Tuzla od danas je zvanično jedina ustanova na području Tuzlanskog kantona koja posjeduje certifikat koji potvrđuje kvalitet sistema u kuhinji i restoranu. Na dobijanju certifikata radilo se više od godinu dana, sve s ciljem da se osobama treće životne dobi koje borave u ovoj ustanovi unaprijedi kvalitet života. Dom penzionera Tuzla od danas ima i zvaničnu potvrdu da je u rangu sa svjetskim ustanovama koji brinu o osobama treće životne dobi. Naime, ovoj ustanovi dodijeljen je certifikat ISO 9001-2015 i HACCP sistem koji je još jedan od dokaza da uposleni zaista brinu o svojim korisnicima na najbolji mogući način. Evo, ovo je danas veliki značaj za javnu ustanovu Dom penzionera Tuzla, jer se mi brinemo, što se kaže, o kritičnoj populaciji. To su znači osobe treće životne dobi koji pored zdravstvene njege mora imati kvalitetnu ishranu. U prilog tome da su u domu penzionera u posljednje 4 godine napravljeni veliki pomaci, najbolje govori činjenica da su smještajni kapaciteti trenutno popunjeni. Ne možete, vjerujte, prepoznati nikakvu razliku između hrane u domu penzionera ili u nekom hotelu. Tako da, da sve ovo što je urađeno oko HCCP-a, renoviranje kuhinje, sanitarna sigurnost nad osobljem, sanitarna sigurnost nad ulaznom hranom, dobavljačima i tako dalje, je ogroman pomak i za osoblje, a naravno za one koji koriste njihove usluge. Norma ISO 9001 određuje zahtjeve sistema upravljanja kvalitetom koji su primjenjivani za sve organizacije bez obzira na njihovu vrstu i veličinu, što je po svemu sudeći Dom penzionera u potpunosti zadovoljio. Norma propisuje i potvrđuje da u ovom slučaju Dom penzionera Tuzla ima uspostavljen dokumentovan sistem upravljanja kvalitetom hrane. Ovim sistemom zagarantovano je da korisnici usluga javne ustanove Dom penzionera Tuzla dobiju ono jelo koje je na jelovniku i ono za koje izdvajaju novac. Dobijanje certifikata rezultat je stvaranja uslova da se svaka kritična kontrolna tačka koja se može desiti svede na minimum. Te kritične kontrolne tačke smo smanjili na minimum tako da oni imaju adekvatnu, znači, hranu po svim mogućim mikrobiološkim sastavima, znači ispravnu, da se ne bi desilo nešto, znači, nedobog trovanja ili nečega drugog. Dom penzionera Tuzla jedina je ustanova na području Tuzlanskog kantona koja posjeduje ovaj certifikat i koja je sada u rangu sa svjetskim kompanijama koje se bave nabavkom, preradom i distribucijom hrane. Nogometaši Slobode i Radnika večeras na Tušnju igraju prvu utakmicu finala Kupa Bosne i Hercegovine. Sloboda u meč ulazi kao favorit, a nakon što su osigurali plasman u Evropsku ligu naredne sezone, Tuzlaci žele i naslov u Kupu, prvi u historiji kluba. Promjenjivo vrijeme obilježilo je prva 2 mjeseca proljeća. Kiša, grmljavina i pokoja zraka sunca očekuju nas i do kraja mjeseca. Iako svi znamo da je proljeće čudljivo, poprilično živahno godišnje doba, svoju promjenjivu narav posebno je pokazalo u prethodnih mjesec dana. Temperature zraka nisu bile visoke, čak i ispod godišnjeg prosjeka, a protekli period obilježila je kiša, grmljavina i pljuskovi. Za sve one koji planiraju izlete ili porodično okupljanje na otvorenom, ni za naredni period ne donosimo baš lijepe vijesti. Slično vrijeme nastavit će se sve do 16. maja. Preovladavaće nestabilno vrijeme s kišom i pljuskovima, a intenzivnije padavine praćene grmljavinom i niskim temperaturama zraka očekuju se već sutra. Od četvrtka 12. maja uslijedit će pad temperature zraka, tako da će maksimalne temperature se kretati od nekih 9 stepeni do maksimalno 20 stepeni. Prema sinoćnim kartama, od utorka sljedeće sedmice, to je 17. maja, očekuje se kratkotrajna stabilizacija vremena i lagani rast maksimalne temperature zraka. Nakon izuzetno kišnog perioda i nešto nižih temperatura zraka, čini se da smo se svi zaželjeli sunca i pravog proljeća, no promjenjivo vrijeme nastavit će se do kraja mjeseca. Kontinuirano će se smjenjivati kiša i sunčani intervali. Jače na oblačenje, praćeno kišom i pljuskovima, obilježit će i narednu sedmicu, naročito petak i subotu, 20. i 21. maj. Moram da naglasim da sve u svemu, znači, prema onim nekim dugoročnim prognozama koje su rađene na statičkoj bazi, otprilike
očekuje nas nekako po pitanju temperature. Temperatura će biti u granicama višegodišnjeg prosjeka. Prosječna temperatura u Tuzli iznosi 14,8 stepeni, dok za područje Gradačca ta temperatura iznosi 15,9. Osim nešto sunčanih dana početkom aprila, lijepog vremena u suštini i nije bilo. Mnogi koji su već spakovali zimsku odjeću bili su primorani da je ponovno vrate u ormare, a ne možemo zaboraviti i snijeg koji je zapadao u aprilu. Promjenjivost vremena je takva, tako da je, ako gledamo samo ovu, poredimo ovu godinu, ona je već očekivane količine padavina, možemo da kažemo, na primjer, da će ipak one biti nešto malo niže u odnosu, na primjer, zadnjih nekih 5, odnosno 6 godina koliko se te padavine mjerile. Ako je suditi po prognozama meteorologa, klima nam je sve sličnija Velikoj Britaniji. Kišovito, sunčano s pljuskovima i grmljavinom i vjetrovito s temperaturama zraka do 23 stepena Celzijusa bit će i do kraja mjeseca. I vremenskom prognozom završavamo današnju emisiju Crno i bijelo. Sutra u studiju sa vama Emina Husejnović. Ostanite uz naš program. Doviđenja.